أنا مرض. Da kaže Abu Sa'id al-Khudri radijallahu ta'ala anhu, mi skupina Ensarija poznavali smo licemjere tako što su prezirali Aliju radijallahu ta'ala anhu. Od hadisa koji ukazuje na odliku ovog velikog ashaba i možda na jedan način kada bi kazao, znači, jedan poseban hadis, znači kratke riječi, međutim veliko značenje. A to je jedan poduži hadis koji je zabilježio imam Buhari u svom sahihu, da je Allahu poslanik sallallahu alaihi wa sallam rekao Ali radijallahu ta'ala anhu, kao što kazao hadis je zabilježio imam Buhari u svom sahihu od Bera ibn Aziba, da je rekao Ali, anta minni, kaže ti si od mene, wa ana minke, a ja sam od tebe. Da je rekao Ali radijallahu ta'ala anhu, anta minni, ti si od mene, a ja sam od tebe. Znači, na ovaj način je Allahu poslanik sallallahu alaihi wa sallam htio da ukaže na blizinu između njega i Alije radijallahu ta'ala anhu.